statistike pokazuju da u Europskoj uniji u ICT-u je zaposleno samo 18% žena. Mislim da se možemo složiti da je to poprilično mali broj ako znamo koliki je utjecaj danas informacijsko-komunikacijskih tehnologija na sve sfere našega života. Isto tako, samo 19% žena je na vodećim pozicijama u istoj toj industriji. Podaci za Hrvatsku na prvu ruku izgledaju super, jer statistički podaci su da 37% žena radi u ICT-u, a mislim da ovdje problem da nije uzimano u obzir na koje pozicije su te žene, da li su one na tajničkim, administrativnim pozicijama, marketing i slično, što tradicionalno jesu. S druge strane, pak očekivano da će u Europskoj uniji do 2020. nedostajati skoro milijun ICT stručnjaka i stručnjakinja, što sve ove brojke su nas potaknule još više da organiziramo Štrikaonu koda, radionicu programiranja za djevojke i žene. Danas smo svi svjesni utjecaja IT industrije, od informatizacije koja je u punom zamahu već godinama do danas sve prisutnih pametnih telefona, tableta i aplikacija koje koristimo svakodnevno. Tako da zapravo ne možemo izdvojiti ni jedan aspekt ljudske djelatnosti ili ljudskog života koji nije pod utjecajem IT industrije. I situacija je u IT industriji takva da u njoj prvenstveno sudjeluje jedna podskupina ukupne populacije, odnosno muškarci, što znači da su svi proizvodi pod utjecajem njihove perspektive. To može dovesti do toga da se neke ideje uopće ne realiziraju, do toga da neki proizvodi imaju jedne značajke, a nemaju neke druge značajke. I upravo zbog toga bi se sudjelovanje žena trebalo povećati, dakle prvenstveno zbog važnosti IT industrije i njezinog utjecaja, zatim zato što bi žene doprinijele svojom perspektivom. Ove godine su me zapravo prvi put pozvali na event koji je organizira Netokracija, koji se zove LadiesG, koji je zapravo popodnevno druženje kroz nekakve panel radionice i predavanja koji je zapravo posvećen popularizaciji žena u IT sektoru. Ono što je bilo svojevrsno čast je da sam u dvije konferencije bio jedini muškarac koji je aktivno sudjelovao. I meni je zapravo konferencija odlična zbog toga jer je ženama tamo, na čelu žene tamo, ženama predstavljaju što i kako se postaviti, kako se izboriti, što zapravo uz malo hrabrosti mogu postići. Isto tako mislim da mi je poprilično mi se sviđa i model mentoriranja gdje zapravo sudionici konferencije, predavači i sudionici panela zapravo dalje nastavljaju mentorirati mlade žene i načelo im pomoć da se u svojim okolinama izbore za jednaka prava. Isto tako kao što su cure učile od nas programirat, mi predavačice smo zapravo od njih dobivale nekakav feedback i o tome kakve smo mi predavačice, kako da se poboljšamo i da iduće Štrikaone budu još bolje. I zapravo željeli bismo da se Štrikaona koda i dalje širi, te da iduće Štrikaone nisu samo za žene, nego da se koncentriramo na primjer i na mlađe generacije, te da im pokažemo da programiranje nije nikakav bauk i da ga može naučiti svatko ko si da malo truda. Bila je super atmosfera i to mi je bilo nekako najbolji dio svega jer su cure bile jako simpatične i cijelo vrijeme su nas poticale da postavljamo pitanja. Mi smo se možda malo sramili, ali dobro. Super su objašnjavale, nekako smo sve to jasno vrlo radile. Ja sam potvrdila ono neko znanje koje sam znala, tipa HTML i CSS. To nisam nikad učila negdje s nekim, nego sam samo sve nešto prčkala sama sa sobom, tako da sam dobila nekakav pregled napokon toga. I onda smo krenuli raditi Python koji mislim da bi mi trebalo još tipa 10 vikenda ovako tog tipkanja da nekako to pohvatam dobro. Ovako sad kužim otprilike, ali ne bi mogla sama nešto napraviti. Ideja Štrikaone koda bilo je da umjesto da poznice upoznamo sa detaljima neke jedne tehnologije ili programskog jezika, zapravo ih upoznamo sa osnovima programiranja, između ostalog web developmenta. I zapravo su one kroz protekla 4 tjedna koliko se radionica održavala, nakon nekih uvodnih predavanja koje su bile više teorijskog tipa, vidjele cijeli proces razvoja web aplikacije od funkcijske specifikacije preko izrade baze podataka pa do izrade korisničkog sučelja. Nadamo se da smo djevojkama uspjele ukazati na to da bavljenje programiranjem nije samo za geekove ili za ljude koji su krenuli s time od vrtića, te da smo ih motivirale da to da se bave programiranjem i kasnije, te da se možda u nekom obliku i pridruže IT industriji. Najviše mi se svidjelo zapravo dok smo došli do faze da možemo sami prepoznati svoje greške i u biti skužiti aha, tu smo zeznuli pa onda to ispraviti. I ono, sad radi. Tako da taj moment mi je baš bio zapravo ono, prvi takav za pamćenje. Ali u biti mi je bilo super, baš kak je kolegica prije rekla, da smo prošli ono, osnove svega, znači i baza podataka, i Pythona, i CSS-a, i HTML-a. U biti sam mislila da će mi se frontend puno više svidjet.
I sad mi je baš Python nekako ok i već sam upisala onaj tečaj na Codecademy u Pythona i sad rješavam svaki dan pomalo i baš je zabavno jako. Mislim da je svakako zanimljiv podatak i da je u 80-ima, dakle prije nekih 30, skoro 40 godina, u ICT-u u biti bilo više žena nego danas. A tada je ICT, ajmo reći, bio u nekakvim začecima, tek su se počelo pojavljivati osobna računala i tako dalje. Mislim da je to isto nešto o čemu bi trebalo razmisliti i vidjeti što se desilo u međuvremenu da je broj žena se toliko smanjio. Pa meni se čini zapravo da sve ovoga radionice i eventi koji se organiziraju za nekakvu ono, ne popularizaciju, nego izjednačavanje prava i nekakvog broja žena i muškaraca u IT-u, adresiraju posljedicu ovoga, a ni na koji način ne mijenjamo uzroke zapravo cijele te situacije. Tako da mislim, situacija je bolja, ali meni se čini da adresiramo krivu stvar. Trebalo bi zapravo adresirati uzrok i ono, rješavati stvari zbog čega se to događa, a ne kasnije peglati zapravo situaciju u kojoj se trenutno nalazimo. Ja mislim zapravo da trebamo ključno promijeniti stvari u kući. Od odgoja klinaca do... I znači treba promijeniti i edukaciju i kućni odgoj. Jer i u nekakvim suradnji i priče sa školama, 90% problema koji oni imaju sa klincima koji dođe zapravo na neki način nedostatak kvalitetnog kućnog odgoja. Mislim, mi klince dan danas učimo, odnosno potičemo da razlikuju nekako ponašanje curica, ponašanje dječaka. I mislim da je to... događa se to i meni, događa se to i nama, a pokušavamo zapravo dići klince koji ono, neće razlikovati ovoga, da li je neko cura, da li je neko ono, muško, da li je neko žensko, nego će jednostavno ono, raditi, dijeliti posle i pa, ono, jednako vrijedno ovoga surađivati i sudjelovati u svijetu. Znanja i vještine povezani sa IT industrijom, prvenstveno tu mislim na programiranje, danas su neophodan alat za realizaciju vlastitih ideja i vlastiti profesionalni razvoj. Onda ako imamo jednu skupinu u društvu koja ne posjeduje ta znanja i ta vještine, to će negativno utjecati ne samo na njih osobno, već i na društvo u cjelini, jer društvo na kraju krajeva profitira od doprinosa svih njegovih članova. Super mi je bilo što smo prošli front-end i back-end i baze podataka i što su cure sve to objasnile od osnova i što smo naučile zapravo kako programirati i kako razmišljati na taj način. Mene je ohrabrilo što su prepoznale da treba žena u IT-u i što zapravo i Dream Implementation i Vox Femine su odlučile nam pružiti nekako nas ohrabriti na početak s takvim poslom. I zapravo to stvarno sve ukupno nije jako teško i da se definitivno, posebno za žene koje se možda boje upustiti u to jer se to prikazuje kao nešto komplicirano i nešto, ne znam, tehničko i samo za muškarce.